Ovaj dan, dan Hristovog vaskrsenja, neka bude za nas dan radosti. I uvek se opominjujući da je ovaj praznik upravo utvrđivanje naše hrišćanske vere, volećemo našu svetu veru, visoko je ceniti i truditi se da svoj život upravljamo po ovoj veri. Imajući na umu da je Hristovo vaskrsenje utvrđivanje naše nade, sve napore, tuge i lišavanja sa radošću ćemo podnositi u očekivanju našeg budućeg vaskrsenja i našeg budućeg života. Tako utvrđeni u hrišćanske vrline po ljubavi ćemo biti prepoznati kao istinski učenici Hristovi i donosit ćemo obilne plodove voleći jedne druge s ljubavlju kojom Hristos nas zavole. Pomolimo se zato vaskrslom Gospodu da nas obasija svetošću svoga vaskrsenja, da svima vama koji ste se sabrali u našim hramovima, svim našim srodnicima, našoj braći i sestrama, gde god da se nalaze, čitavom svetu i svim ljudima dobre volje, Gospod podari večni život u neprolaznoj radosti i ljubavi Hristovoj. U toj radosti i mi vas, deco naša duhovna, pozdravljamo sve radosnim i u vekove vekova nepobedivim pozdravom: Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse.